Rusija je raspisala poternicu za bivšom premijerkom Ukrajine Julijom Timošenko, saopštilo je Rusko ministarstvo unutrašnjih poslova. Potraga po članu krivičnog zakona navodi se u registru Ministarstva unutrašnjih poslova. Nisu navedeni drugi detalji. Julija Timošenko je ukrajinska političarka koja je bila premijerka Ukrajine 2005. godine i od 2007. do 2010. godine. Ona je lider stranke Sveukrajinska unija, Batkivščina, prenose mediji.